Nalazimo se na najlepšem mestu u Beogradu kao jedna ambijentalna celina, prvo flore, prostorno, arhitektonski, to je Balinčka bašta Jevremovac koji je u sastavu Biološkog fakulteta. Ovde smo danas u ovom prostoru da bi proslavili redak jubilej, a to je 50 godina od osnivanja Beogradske škole molekularne biologije. Sa posebnom čašću mogu da kažem i sa ponosom da je Beogradska škola molekularne biologije zapravo bila treća škola u Evropi, tada smo bili avangarda i sada danas slavimo 50 godina od prve studentske generacije koja je upisala molekularnu biologiju na katedri za biohemiju koja je dobila novi naziv katedra za biohemiju i molekularnu biologiju, a kojom je upravljao profesor Dušan Kanazir, akademik, potom je i predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti. Molekularna biologija više nije smer. Molekularna biologija će verovatno sada i na osnovnim studijima biti poseban studijski program, kao što je nekada bila, mada to jeste na master studijama i na doktorskim studijama. Samim tim što vidite da je na svim nivoima studija, dakle molekularna biologija je jedan od, odnosno najpopularniji naš studijski program na ovim nivoima koje sam pomenuo. Fakultet maksimalno ulaže napore da preko svojih nastavnika i istraživača i saradnika maksimalno populariše molekularnu biologiju i da u tom smislu na neki način držimo trend sa Evropom i sa svetom. I mislim da tu uopšte ne zaostajemo, kao što nismo zaostajali ni u vreme kada je molekularna biologija postala studijski program pre tačno 50 godina i na osnovu toga danas i proslavljamo ovaj jubilej, dakle 50 godina osnivanja studijskog programa molekularne biologije na Biološkom fakultetu, odnosno tada na odseku za biologiju Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ja sam u suštini neko ko je zadužen najviše operativno za rad Srpskog društva za molekularnu biologiju, koje je osnovano 2015. godine i od tada imamo niz nekih različitih aktivnosti. Od prošle, odnosno pretprošle godine, imamo i studentsku sekciju društva koja je jako aktivna i uz pomoć njih smo uspeli da ugostimo veliki broj stranih predavača, znači da naša srpska molekularna biologija dođe u kontakt sa tim nekim svetskim okvirima. Tako da u okviru današnje proslave, dakle, mi smo jedan od glavnih organizatora naše društva, a uz nas je tu naravno i Biološki fakultet Univerziteta u Beogradu, na kome je zapravo pre 50 godina i osnovan program molekularne biologije. To je ono što je danas i slavimo i obeležavamo. Molekularna biologija je jedna nauka koja je u enormnoj, bih rekao, ekspansiji. I danas je taj napredak molekularne biologije došao do razvoja nove naučne discipline koja se naziva genomika. Ona je zapravo počela od trenutka kada je dešifrovan genom čoveka. Ja volim da kažem da ono što je bilo za 20. vek za civilizaciju, otkriće elektrone, i kao što je 1905. bilo teško shvatljivo da ćemo ići leti, da će ljudi letiti na mesec, imati mobilne telefone i televiziju, tako ne znamo koje ćemo sve civilizacijske benefite imati otkrićima genomike. Ali sasvim je jasno da je svet u 21. veku ušao u genomsku eru i da su poslednje reperkusije i značaj te ere teško nama danas shvatljivi. Ono što je sasvim sigurno, što znamo, da ćemo biti u mogućnosti da ljudski vek produžimo i da kvalitetnije živimo. To je nauka koja je vrlo mlada zapravo, koja je etablirana tek negde 50-ih, 60-ih godina prošlog veka sa otkrićem dvolančane zavojnice DNK i saznanjem da je zapravo DNK
nosilac genetičke informacije. Dakle, nauka je stara tek nekih možda 60-70 godina, ali je za to vreme doživala neverovatnu ekspanziju, neverovatno se brzo razvijala. Razvijala se istovremeno i tehnologija koja je pratila molekularnu biologiju. Jedno drugo je vuklo malo nova saznanja tehnologija, a malo tehnologija nova saznanja. Tako da smo prošli kroz nekoliko značajnih faza u napredovanju te nauke i ona je postala, ona je svakako veoma značajna, ona je značajna sa mnogo aspekata. Primene molekularne biologije su nesagledive. Najviše u medicini, zatim u poljoprivredi, u šumarstvu, u očuvanju biodiverziteta, zaštiti životne sredine, tako reći u svim oblastima. I zbog toga mladi ljudi koji završe i mogu da se specijalizuju za različite oblasti i da rade vrlo zanimljive poslove. Kao sama nauka, ona je izuzetno inspirativna, izuzetno interesantna i naravno veoma značajna, jer šta nam pruža? Pruža nam u stvari saznanja o tome šta su ti molekulski procesi koji čine suštinu života, koji čine jednu ćeliju živom. Dakle, tu se radi o jednom nevidljivom svetu. Do skoro nam je taj svet zaista bio potpuno nevidljiv, jer ni pod mikroskopom nije moglo da se vidi ono što mi izučavamo, molekuli. Naravno, tehnologija je uznapredovala, te nanotehnologije nove donele su i nove tipove mikroskopa sa atomskom rezolucijom, tako da mi sad možemo i molekule da vidimo pod mikroskopom. Naša škola je jedna od najboljih škola, to bez lažne skromnosti mogu da kažem. Nažalost, mi smo i rasadnici za molekulne biologe i za laboratorije molekulno-biološke širom Evrope i Amerike. Ja mislim da je alumni Biološkog fakulteta jedan od najbogatijih alumnija. Naše kolege su, mnogi od njih su doživjeli svetsku karijeru, priznati su u svetu, profesori prestižnih univerziteta, ali mi održavamo kontakt sa njima i na radosti, na benefit naših studenta, ja mislim da i dalje držimo korak sa svetom.